أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Hvala Allahu i gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio nebrojenim blagodatima, a jedna od tih blagodati jeste što on, Dželešanhu, drži dušu u našim životima, u našim tijelima, a i dalje traje mjesec Ramazan. Njemu pripada svaka hvala. Salavat i salam, neka se on Allahov poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede radeći dobra djela do sudnjega dana. Cijenjena moja braćo i cijenjene sestre, salamu alaikum, rahmatullahi wabarakatuh. Mi se večeras u ovoj posljednjoj halki u mubarek mjesecu Ramazanu nastavljamo družiti sa ajetima Allaha uzvišenog, njegovim riječima i riječima i djelima poslanika sallallahu alaihi wasallam. A prije nego što počnemo, ja vas zamolio da se jednom dobom ili fatihom sjetimo imama Buharije. Ridan lillahi al-fatih. Jedne prilike je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam uzeo je svog amidžića Abdullaha ibn Abasa pa mu kazao jedan savjet, a on ga je prenio svojim prijateljima, ashabima, a oni su nama to dostavili. I ako Bog da, taj savjet će trajati do sudnjega dana. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ihfazillah jahfazke. Čuvaj Allaha, čuvat ćete. Subhanallah. Kaže poslanik, čuvaj Allaha, čuvat ćete. Kada tražiš, traži od Allaha. A kada moliš, moli od Allaha. Pa kaže dalje poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže kada bi se svi ljudi i džini svijeta sastavili na jednom mjestu i odlučili da ti pomognu u nečemu, da te pomognu, kaže, ne bi te mogli pomoći osim onoliko koliko je Allah dozvolio. A sa druge strane, kada bi se ti isti sastavili da ti nešto nažao učine, da ti napakoste, kaže, ne bi ti mogli učiniti nažao osim onoliko koliko im Allah dozvolio. Pera su podignuta, a listovi osušeni, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Mjesec Ramazan, draga moja braćo i cijenjene sestre, je prilika kada mi čuvamo Allaha Dželešanuhu, kada čuvamo njegove granice. Čuvanje Allaha znači čuvanje njegovih granica, čuvanje njegovih propisa. Čuvanje samoga sebe znači da se čuvamo od grijeha, da čuvaš svoj jezik, da ne kažeš ono što je loše, da postiš svojim jezikom. Kako nas uči poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nije post samo suzdržavanje od jela i pića i tjelesnih užitaka. To je najmanje od posta. Post treba da bude čitavim čovjekovim tijelom. Da on bude jezikom, pa da ne govoriš ono što je loše. Pa da on bude pogledom, da ne gledaš ono što je loše. Da postiš svojim vidom, da postiš svojim sluhom, da ne ideš na mjesta gdje ćeš čuti nešto loše. Da postiš svojim rukama i svojim nogama, to jeste da ne radiš svojim rukama ono što je loše i da ne ideš svojim nogama tamo gdje Allah Dželešanuhu nije zadovoljan. Sve je to, draga moja braćo, post. I na taj način mi čuvamo Allaha Dželešanuhu. Allah je taj koji će nas čuvati. Preostalo je samo još 4 dana mjeseca Ramazana. Kao da smo jučer čekali top koji je puknuo iza našeg šehera i naglasio nam dolazak mjeseca Ramazana. Subhanallah, u tome vidimo kako vrijeme brzo prolazi. I od mjeseca Ramazana do sljedećeg Ramazana, odnosno do prethodnog koji je bio prije, čovjek može da podvuče liniju, crtu, pa da vidi kakve promjene kod sebe ima. Da vidi je li išao gore ili je, ne daj Bože, išao dolje. Da vidi ima li napretka u njegovom životu, vjerskom, ili je on posustao možda. Mjesec Ramazan je prilika da se preispitamo. Kao što se čovjek preispituje od namaza do namaza i dijeli svoje vrijeme. Od džume do džume i od Ramazana do Ramazana. Kako nas tome poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči. Jer u tom dobu Allah Dželešanuhu nam i grijehe briše.
Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se grijesi brišu od namaza do namaza. Ono što učiniš između. Od džume do džume i od Ramazana do Ramazana. I zato mjesec Ramazan je prilika da se u stvari čovjek preispita. Ostala su samo još 4 dana. I zato ako nismo možda bili aktivni u ovih 25 dana koji su evo već iza nas ovim današnjim ako Bog da. Ako nas Allah poživi da dočekamo kraj mjeseca Ramazana, ne bojmo sebi dozvoliti da budemo od oni koji će biti prokleti, kako je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znamo onaj hadis kada se penjao na minber, pa kada mu došao melek Džibril i kazao mu: "O Muhammede, neka je proklet svako onaj ko dočeka kraj Ramazana i on mu prođe, dočeka Ramazan i prođe mu Ramazan, a kaže on ne zasluži oprost." Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Amin." A dova Džibrila i dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem se kod Allaha dželešanuhu ne odbije. I zato iskoristimo ova 4 dana što su nam ostala. Možda nam je u njima najblagoslovljenija noć. Noć koja je vrednija od 1000 mjeseci, kako nas Allah dželešano uči u svojoj plemenitoj knjizi. Sutra ako bude 27. noć, pa 29. Naše je da tražimo. Jer možda Allah dželešano zbog jednog našeg uzdaha, koji ćemo mi uzdahnuti zbog svoga grijeha ili propusta u životu koji smo napravili, možda nam Allah zbog toga oprosti naše grijehe. Zbog pomisli jedni, tražeći od Allaha Đelešanu oprosta, Allah Đelešanu čovjek može da oprosti. A sa druge strane, bit će ljudi koji će cijeli Ramazan provoditi u ibadetu, ali zato što nije bio iskren u tome, možda od toga neće imati ništa. Ulema nas uči, pa kaže, subhanallah, koliko, kaže, ima dijela, oni, dakle, stvari koje čovjek radi, a čovjek od njih nema ništa, samo zato što nije imao iskren nijet. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči da se čovjekova djela vrednuju prema namjerama. Ono što si nanijetio. A kaže koliko ima djela koja čovjek neće uraditi. Ali imao je nijet iskren da to uradi, pa će mu Allahu kabul kao da je uradio. Subhanallah. Biće ljudi i mi ćemo gledati ljude da rade dobra djela. Da čine velike hajrate. Ali možda nije imao iskren nijet i sve mu to propadne. Da se Allah dželešanu takvih stanja sačuva. A sa druge strane, onaj koji imao iskren nijet, pa možda i ne uradio ništa od toga. Ali imao je namjeru čvrstu da to uradi, Allah dželešanu upiše to kao da je uradio. U tome je mudrost i milost našeg plemenitog gospodara. Subhanallah, kada uradimo neko dobro djelo, treba da dovimo Allahu dželešanu da nam primi to dobro djelo. Nemojmo da budemo od onih koji će se, kada urade dobro djelo, smatrati da se podrazumijeva da Allah dželešanu treba to djelo da primi. Naše je da radimo djela i da tražimo od Allaha da on primi naše djelo. I da budemo uvijek da lebdimo između straha i nade, kako nas to poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči. Meni zaista fascinantan primjer je primjer Hazreti Omera, da mu se Allah smili. Kaže Hazreti Omer, da čujem glas sa neba koji kaže: "O ljudi, svi ćete, kaže, u džennet osim jednog čovjeka." Kaže Hazreti Omer, ja bi pomislio da sam to ja. Subhanallah. Hazreti Omer, za koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da ima poslanika posle mene, to bi, kaže, bio Hazreti Omer. Kakav je Omer insan. Ali kaže da čujem glas sa neba koji mi kaže: "Svi će ljudi u džennet, osim jednog, ja bi smatrao da ja neću u džennet, da su svi bolji od mene." To je njegov strah. A kaže sa druge strane, kada bi čuo glas koji kaže: "Svi će ljudi u džennet, osim jednog čovjeka." Kaže Hazreti Omer, ja bi smatrao da sam ja taj. Da ću ja jedini u džennet. Subhanallah. To je njegova nada. Ko on gaji kod sebe. Nada da će ga Allah uvesti u džennet. I nada da djela koja radimo, da budu kabul kod Allaha dželešanu, da ih Allah primi. Zašto kad obaviš namaz, digneš ruke i doviš Allah da ti Allah primi namaz? Svako od nas ima propusta normalno namazu, u postu. Pred iftar dignemo ruke u trenucima kad Allah ne odbija dove, pa tražimo od Allaha da Allah primi naš post, da primi naša dobra djela. Trudimo se dakle. Mi radimo,
ali onda na kraju digneš ruke i doviš Allah. Čuli smo ajet koji je naš brat proučio na početku. Kada te robovi moji za mene upitaju, kaži ja sam blizu, odazivam se, Allah uzvišeni nam poručuje. Uradi dobro djelo i digni ruke, dovi Allah da te Allah Đelešanu primi to djelo. Nemoj da te to djelo uzdigni. Jer bit će dijela kada će ljudi uraditi, pa će pomisliti da su oni nešto posebni, zato što su radili to i to djelo. Pa će ga to njegovo djelo uzdići. Innel insane hulika helua, kaže Allah uzvišeni. Doista je kaj čovjek prevrtljiv je. Kada mu je nešto loše, kada mu je loše u životu, on se kaže potišti, jel tako? Pa vidimo dovi Allahu, pa je skrušen. A kaže kada mu je dobro, on se kaže uzoholi, digni se. E insan ne smije sebi dozvoliti da bude takav. Insan mora biti, kao što nas uči poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da uvijek budeš zahvalan Allahu u svakoj situaciji. I to je jedan od principa koji mi trebamo u svojim životima da imamo. Princip la in shakartum la azidannakum. Ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati, kaže Allah uzvišeni. Subhanallah. E kur'anski principe trebamo u svoje živote da uvodimo. A ne da mi budemo, jel tako, imamo neke pojedini ljudi, imaće neke principe. Ali taj princip je, jel tako, produkt njegovog nefsa. Pa ima neki princip čudan. Nikome ne godi, ne odgovara. Čak možda ni njemu, ali ni on sam nije svjestan. Držimo se kur'anskih principa, draga moja braće i cijene sestre. La in shakartum, la azidannakum. Ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati, kaže Allah uzvišeni. Pa prisustvujemo namazu u ženatu koji se obavi. Pa prvo što čujemo posle tekbira su riječi Alhamdulillahi Rabbil Alemin. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Prvo je zahvala. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada tražiš nešto od Allaha, dakle, čuli smo, kada tražiš, traži od Allaha, ali kada nešto tražiš, kaže, zahvali se Allahu, donosi salavat na mene, sallallahu alejhi ve sellem, i kaže, onda traži od Allaha. Subhanallah. Zahvali se Allahu na prvom mjestu, pa kaže, donesi salavat na mene, a zatim traži od Allaha ono što želiš da tražiš. Kada smo spomenuli malo prije da će biti ljudi koji će raditi dobro, a od tog dobrog neće imati ništa. Zašto? I to me nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči. A na nama je da slijedimo njegov stil života, pa da se trudimo da budemo što bolji u našem vjerovanju i našem djelovanju. Jedne prilike je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao svojim ashabima, pitao ih u stvari, kaže, znate li vi ko je bankrot? Znate li ko je bankrotirao? Pa i danas nas neko da pita, ali tako, ko je bankrotirao, mi bi kazali ovaj što su mu ogulili karticu njegovu u banci. Ali tako, što je ostao na pozitivnoj nuli ili možda upao u minus. Ne daj Bože, takav je bankrot. Jer mi gledamo haman dunjalučkim očima. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako su isto ashabi odgovorili. Ja. Bankrot je, kaže, onaj koji izgubio imetak, nema ništa od imetka, i kaže, taj je bankrot. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije takav čovjek bankrot. Jer imate vi danas ljudi koji izgubi sve od imetka, pa mu Allah da i više od toga. Primjer Ejub alejhi selama. Allah mu je uzeo sve, pa mu kasnije opet više dao nego što je imao. Dakle, to su sunnetullah, to su Allahove pravila na zemlji. Da nekad imaš više, nekada manje. Nekad ćeš izgubiti sve, pa će te Allah namiriti više nego što si imao i duplo više. To je tako pravilo, dakle, na zemlji. Ali kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pravi bankrot, onaj koji, kaže, iskreno izgubio potpunosti, je onaj, kaže, koji dođe pred Allaha sa namazom, sa postom, sa zekatom, sa hađom, sa mnogim dobrim djelima. Subhanallah. A onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali on nekoga uvrijedio. Nekog čovjeka je, jel tako, onaj, udario, opsovao i tako dalje. Dakle, uvrijedio je nekoga među ljudima. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa mu sve to bude od njegovih dobrih dijela uzeto i prebačeno onim ljudima koje on vrijeđao, ogovarao, potvarao i tako dalje i tako dalje. I kaže, kada mu sva njegova dobra dijela istroše, onda, kaže, uzmu od njihovih loših dijela, pa kaže, odnesu njemu na tovarimo. Onaj život je vječan, ovaj prolazan. Ovdje ne možeš biti bankrot. Ali na onom svijetu,
koji izgubi sva dobra djela. I budu mu oduzeta dobra djela, a bude mu natovareno još loših djela. E ta je pravi bankrot, kako nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči. Nas Allah toga sačuva. I zato uvijek moramo imati na umu ove dvije relacije. Mi možemo imati perfektan odnos između nas i našeg gospodara. Kroz namaz, kroz post, kroz činjenje dobrih djela prema našem gospodaru, kroz noćni namaz. Ali ako ne imamo ovaj odnos između ljudi, onda nam sve to može da propadne. Zato vodimo računa o tome. Fenomenalno je kazao Hasan el-Basri. On kaže, subhanallah, kada bi neko od nas u njegovom vremenu, on je bio iz generacije tabina, kaže, kada bi neko od nas postio dobrovoljni post, on bi, kaže, otišao kod svog prijatelja koji ne posti pred iftar. Otišao bi, kaže, kod njega i tražio bi od njega, kaže, hurmu i vode da se napije. Iz kog razloga? Ne, kaže, zato što on nije kod svoje kuće imao hurmu ili vode. Nego kaže da bi potporio onaj hadis poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji kaže, ko pripremi iftar postaču, ima nagradu kao i onaj koji je postio. I on kaže, zamislite toga, nesebičnosti njegove. On posti dobrovoljni post i onda ode kod svoga prijatelja i kaže, daj mi hurmu i čašu vode, da i ti imaš nagradu ovog mog posta. Subhanallah. Kaže Hasan al-Basri, tako smo mi radili. Zato mi danas iskoristimo priliku, evo imamo još 4 dana posta. Pa ako ti neko ponudi hurmu, pa uzmi je, vala. Ponudi ti čašu vode pred iftar, uzmi je, nemoj ga odbijati. Možda on želi tu nagradu da postigne koju i ti imaš. Ili još veću, zavisno od ničiji dan posta nije isti. Ničiji dan posta nije isti. Allah Dželešanu je kazao, post je moj, ja za njega nagrađujem. Esaumuliva en eđzi bihi. Ja ću za post nagraditi. A za druga dobra djela kaže, dakle, Allah nagrađuje od 10 do 700 puta. Ograničeno je. A možda kaže i mnogo više. Ali za post, dakle, nagrada je nešto iznad toga. Nije, dakle, u tim okvirima. I zato imajmo to, draga moja braća, na umu. Imajmo na umu da brojimo naše blagodati koje je Allah Dželešanuhu dao. Hasan al-Basri je kazao, nezahvalan je, kaže, ona insan koji broji samo nedaće. Nezahvalan je ona insan koji samo nedaće broji. A kaže, zaboravlja mnoge blagodati koje mu je Allah Dželešanuhu dao. Zato brojimo blagodati u mjesecu Ramazanu. Ako možete sa vrata da se pomjerite dolje samo ovi muški, pričite slobodno još, pričite još naprijed. Kako mi može djevojke da ne morate stojati, možete dolje u zadnji saf i vi sjesti. Kaže, jedne prilike prenosi se od Musa alejhi selam. Znamo koje blagodati Musa alejhi selam imao svoga gospodara. I kakav je on bio iskreni rob. Govori nam i to jeli, da je bio poseban i odabran i to što ga Allah Dželešanuhu najviše u svojoj plemenitoj knjizi spominje. Dakle, Musa alejhi selam je poslanik koga Allah Dželešanuhu najviše spominje u svojoj knjizi, u Kur'an. I kaže, jedne prilike Musa alejhi selam je digao svoje ruke pa kaže, o Allahu, kako ću ti ja zahvaliti na blagodatima? Kako da ti zahvalim, ti si mi dao vid, ti si mi dao sluh, ti si mi dao uputu, život si mi udahnuo. Kaže, ne znam kako da ti zahvalim, ne znam koje djelo da uradim kako bi ti ja mogao zahvaliti. Pa mu Allah Dželešanuhu se objavljuje, kaže, o Musa, e sada si mi zahvali. Subhanallah. Kada shvatiš da se ne možeš Allahu zahvaliti na svemu onome što ti je dao, e to je, kaže, tek onda zahvala. Dakle, nemojmo da mislimo, ako smo radili neko dobro djelo, da smo se odužili Allahu Dželešanu. Ako si radio dobro prema roditeljima, da se svojim roditeljima odužio, ne možeš im se odužiti. Ako ti je neko uradio neko dobro, ili te nečemu podučio, cijeli život gledaj da mu se odužiš. Kako nas je učio Hazreti Alija, kada mi je neko jednoj stvari, kaže, naučio, ja sam se smatrao, kaže, kao robom da sam. Ne u smislu rob, da mu robujem, kao što se robi Allahu Dželešanuhu. Nego kaže da sam mu kao sluga. Što god bi od mene tražio, ja bi, kaže, to pokušao da mu pomognem i da mu dam. Jednoj stvari ko me naučio. A kamoli ko ti je bio učitelj možda, tvoj roditelj, tvoj otac i tvoja majka koji su ti bili učitelji, jel tako, od rođenja.
Pa ako su živi u starosti i uvijek su nam učitelji. Tvoji prijatelji od kojih ćeš nešto naučiti. Tvoji učitelji, nastavnici, profesori i tako dalje. Imami od koga god smo čuli nešto dobro. Dakle, gledajmo da uvijek na pozitivan način tim ljudima vratimo. Ali neka nam prvo mjesto bude ovaj primjer kao što je bio primjer Musa alejhi selam. Kada Allah kaže, sad si mi zahvali. Enes ibn Malik, da mu se Allah smilije, poznati hizmećar poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se obavijestio o jednom hadisu, hadisi kudsiju, koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenosi od svoga gospodara, u kojem se kaže da je Allah dželešanu kazao: imaju, kaže, 4 stvari, od koji jedna pripada meni, jedna pripada tebi. Obraća se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Jedna pripada meni, kaže Allah uzvišeni, jedna pripada tebi. Jedna je, kaže, između mene i tebe, a jedna je između tebe i mojih robova. Pa kaže dalje Allah uzvišeni, ono, kaže, što pripada meni, jeste, kaže, da me obožavaš, da mi činiš ibadet i da mi nikoga ravnim ne smatraš. Subhanallah. To je ono što Allah dželešanu hoće od nas. To je ona naša veza prema našem gospodaru. Allah dželešanu je ljude i džine stvorio, illa liya'budun. Osim, nije ih stvorio ni za što drugo, osim da mu robuju. Dakle, to je odnos koji Allah dželešanu hoće od nas. Da budemo iskreni robovi Allaha dželešanu. I kaže, to je odnos, to je ono što pripada Allahu dželešanu. Ono, kaže, što pripada tebi, jeste kada uradiš neko dobro, kaže, da ja za to nagradim. Kaže Allah uzvišeni. Subhanallah. Kada uradiš dobro, da te ja nagradim za to dobro. Hel jazaul ihsani illa al ihsan, kaže Allah uzvišeni. Zar može nagrada za dobro biti išta drugo osim dobro? Subhanallah. Ali moramo biti ubijeđeni ono što radimo i dobiti Allahu da nam primi to naše dobro. Ali kaže Allah, to pripada tebi. Uradi dobro i bit ćeš, ako Bog da, nagrađen za to dobro. A kaže, treća stvar jeste ono, kaže, što je između mene i tebe. Ono što je između Allaha dželešanuhu i ono što je, dakle, između Allaha i čovjeka. A to je, kaže, kada mi učiš dovu, da ti se ja tvojoj dovi odazove. Subhanallah. Kaže, kada učiš dovu meni, čuli smo ajet, da ti se ja dovi odazovem. To je, kaže Allah dželešanuhu, to je između mene i tebe. A kaže, ono što je između tebe i mojih robova, jeste, kaže, da misliš drugim ljudima ono što misliš samome sebi. Subhanallah. To je onaj hadis koji nas uči najvećim moralnim vrlinama. Nećete vjerovati, la yu'minu ahadukum, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Neće vam biti potpuno vjerovanje. Nećete potpun iman dok ne budete željeli svome bratu ono što želite samome sebi. Subhanallah. Ja, Rabbi, kada sam pročitao izreku Hasana al-Basri, on kaže, u naše vrijeme mi nismo, kaže, posuđivali novac jedne drugima. Subhanallah. Evo, kaže, ono što smo davali, ono bi halali. Nismo znali, kaže, šta je posuđivanje novca. Kaže, vodeći se ovim hadisom, nećete imati potpun iman, potpuno vjerovanje, dok ne budete željeli svome bratu ono što želite samome sebi. I kaže, mi smo smatrali škrtom osobom onoga, kaže, ko bi posudio novac i traži da mu se vrati. Subhanallah. To nam je dozvoljeno. Normal, Allah dželešanuhu, jel tako, objavio je kuranski ajet koji je u suri El-Bekare, koji je najduži kuranski ajet, koji govori o dugu. Dakle, o posuđivanju, o vraćanju, o zapisivanju i tako dalje. Ali kaže ta plemenita generacija, kaže, mi smo smatrali škrtom osobom ono, kaže, koji bi posudio i onda bi, kaže, tražio da mu se taj novac vrati. Nećete vjerovati sve dok ne budete željeli svome bratu ono što želite samome sebi. Imajmo uvijek na umu ovaj hadis. Ima ono što pripada Allahu, ono što pripada nama, ono što je između Allaha i nas i ono što je između nas i ostalih ljudi. Da se Allah dželešanu pomogne u dobru. Što imamo još minutu, samo ćemo da provučimo ako Bog da dobro.
Amin, uvu billahi min shaitan rajim, bismillahi rahman rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Gospodaru naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Molimo te, Gospodare, podari nam svaki hajr i svako dobro ovog i budućeg svijeta, da zaštiti na džehennemske vatre. Gospodare, smiluj nas dok hodimo zemlju, smiluj nas na dan kada nas spusti po zemlju i smiluj nas na dan kada budemo pred tobom proživljeni. Gospodare naš, molimo te, oprosti nama naše grijehe. Molimo te, oprosti roditeljima našim, molimo te, oprosti braći i sestrinama našim. Molimo te, Gospodaru, pomozi naš evlad na pravom putu. Molimo te, Gospodaru, pomozi umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Osnaži umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, Gospodaru, da Kur'an bude naša uputa. Molimo te da Kur'an stane u srcima našim. Molimo te, Gospodaru, da Kur'an iskreno živimo u našim životima. Molimo te, Gospodaru naš, da ti budeš zadovoljan sa nama. Molimo te, Gospodaru naš, da mi budemo zadovoljni sa tobom kao našim gospodarom. Molimo te, Gospodaru, primi naš današnji post i naše ibadete koji ti čini u mjesecu Ramazana. Molimo te, Gospodaru, počasti nas da dočekamo kraj mjeseca Ramazana, da nam ti oprostiš naše grijehe, budeš zadovoljan sa nama. Učini nas boljim ljudima, Gospodaru naš. Učini nas od iskrenih tvojih robova, Gospodaru naš. I molimo te, Gospodaru, da se natječemo u dobro. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afa fa'fu 'anna. Gospodaru naš, ti si onaj koji mnogo prašta. Voliš oprost, pa nam oprosti. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.